Zahvaljujući povoljnoj hidrologiji, uz dotok od 6200 metara kubnih vode u sekundi, ograna Kepsa hidroelektrana Đerdap 1 dnevno proizvodi oko 17 miliona kilovat časova električne energije. Iako je zbog nepovoljnih klimatskih uslova i ekstremno smanjenog dotoka vode u Đerdapsku akumulaciju, hidrocentrala kod Kladova u januaru proizvela za 27% struje manje od plana, poboljšanjem hidrološke situacije, Dunavska fabrika struje isporučila je elektroenergetskom sistemu Srbije prvu ovogodišnju milijardu kilovat časova električne energije. Januar mesec i rekao bih da je on bio jedan od najtežih meseca u istoriji Đerdapa 1 za proizvodnju hidroelektrične energije. Da, tačno, 27%, kako ste rekli, bila je proizvodnja manje od planirane i to je uslovio izuzetno hladan talas koji je naišao, jel tako, zaledio Dunav, a u isto vreme je i dotok Dunava bio izuzetno mali. Što se tiče februara meseca, drastično je došlo do poboljšanja proizvodnje, što je uslovljeno povoljnim dotokom Dunava i proizvodnja je bila za 28% veća od planirane. Sa, da tako kažem, dolaskom marta meseca proizvodnja je krenula izuzetno dobro, uslovljena pozitivnim dotokom, tako da smo polovinom marta meseca dostigli milijardu kilovat sati proizvodnje i očekujemo da do kraja marta proizvodnja bude veća za nekih 25%. Uz poboljšanje hidrologije, drugi važan parametar za dobru proizvodnju električne energije je i maksimalna pogonska spremnost 5 hidroagregata, zahvaljujući preventivnom održavanju, naglašava Maksimović. Moram se osvrnuti i konstatovati da je dobra proizvodnja uslovljena i dobrim održavanjem, pogotovo preventivnim održavanjem. Znači, mi smo imali izuzetno mali broj neplanskih zastoja, tako da moram jednostavno reći da je tehničko i radno osoblje zaposleni na hidroelektrani Đerdap 1 su taj drugi činioc koji utiče da bi proizvodnja bila na maksimalnom nivou. Od početka marta naša najveća hidrocentrala proizvela je 433,5 miliona kilovat sati struje ili 32% više od plana za taj period u trećem mesecu u godini. To nagoveštava prebačaj mesečnog plana, ističe Maksimović. Proizvodnja u martu mesecu će biti sigurno veća od planirane, dotok je povoljan, jeste u stagnaciji i blagom padu, ali dotok je takav da će proizvodnja opet biti na maksimalnom nivou. U mašinskoj hali hidroenergetskog i proizvodnog sistema Đerdap 1 za zaposlene nema predaha jer se užurbano radi na montaži statične i obrtne opreme u okviru revitalizacije hidroagregata A1. Reč je o četvrtoj fazi obnove moćnih mašina koje vodne potencijale Dunava eksploatišu više od 4 decenije.